Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo analizirati neke poražavajuće spoznaje po no kontaktu, jel, sa narcisom. Znači, šta se dogodi, jel, nakon što vi sa tim narcisom stvarno odete u potpunosti u no kontakt. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam što podržavate moj kanal i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, no kontakt. Stalno se proteže, jel, ta problematika no kontakta, odnosno no kontakt je u biti jedini pravi način, jel, biti u kontaktu sa narcisima. Znači, ono što mislim da se svi možemo složiti, uvijek kada situacija dopušta, situacija i okolnost, uputno je, znači, ne angažirati, ne davati vrijeme, energiju i resurse, jel, narcisima, nego jednostavno otići na kontakt. Problem je naravno kad to ne možemo napraviti, jer život je u biti dinamičan i nekada mi nismo u situaciji otići no kontakt i onda je zapravo tu rješenje taj neki ograničeni kontakt i ograničeni, ajmo reći, gabariti odnosa, jel, sa narcisom. Međutim, kada smo u situaciji, optimalno postupanje je no kontakt. Ono što sam primijetila u radu, ljudi se teško odluče na no kontakt i na neki način to je logično. Jer pazite, jednostavno je kada smo mi u nekim površnim odnosima, bazičnim odnosima, kratkotrajnim odnosima, tada nije teško otići no kontakt, jednostavno prestanemo kontaktirati s osobom i Bože moj, život ide dalje. Međutim, problem se javlja kada su to nama ljudi bliski, kada mi sa tim ljudima imamo dobar dio života, imamo zajedničke uspomene, ako se radi o partnerima, imamo zajedničku djecu i slično. To su situacije kada je jako, jako teško, ako uopće moguće, jel, otići na kontakt. I zato su ove odluke vrlo, vrlo složene, vrlo kompleksne. Nerijetko mi moramo, znači unutar obiteljskog sustava, nerijetko mi moramo analizirati utjecaj tih poteza ne samo unutar našeg života, nego i unutar života naših bližnjih. Ne mora se tu nužno raditi o djeci. Znači, čujte, u obiteljskom sustavu mi tu imamo puno, znači, ljudi koji su naslonjeni na određene odnose. U prijateljskim odnosima, znači, kada se radi o prijateljstvima, nerijetko mi imamo grupe ljudi koji su prijatelji i onda je jako teško izmijeniti tu strukturu. Znači, ovo govorim utoliko da ne smijemo zanemariti koliko je teško, koliko je u biti kompleksno otići no kontakt. Međutim, ako i kada su, znači, ostvarene sve pretpostavke da odemo no kontakt, u biti to je najveći dio posla. Nakon toga jednostavno odemo no kontakt i to je u kontekstu neke energije mnogo lakše. Znači, mnogo je lakše ne kontaktirati s nekim nego kontaktirati. Jel? Jer ne kontaktirati ne traži ni vrijeme, ni energiju, ni resurse. I šta se dogodi? Ono što je jako zanimljivo, kažem, obzirom da su to kompleksne odluke, ljudi se često pitaju, Bože, šta će se dogoditi, jel, kako će život izgledati nakon tog no kontakta. I činjenica je, život se promijeni i život bude drukčiji. Međutim, ako ste vi, znači, ako vi niste narcis, taj no kontakt vama u biti može biti samo benefit. I na neki način to je poražavajuća spoznaja, jer vi ste bili angažirani u tom odnosu i vi ste se posvetili tom odnosu.
shvatili ste da taj odnos nema smisla, izašli ste iz njega, prekinuli ste ga i nakon, znači, te inicijalne tuge, pazite, svaki prekid znači tugu. Međutim, kad prođe ta tuga, kad se ta tuga spere o vas, vi shvatite jednu drugu stvar. Vi shvatite da vama ta osoba uopće ne nedostaje. I to je na neki način ironija te pozicije. Ironija i apsurd te pozicije. Ali šta to u biti govori? Činjenica da vama osoba s kojom ne kontaktirate ne nedostaje, to u biti je po meni vrlo jasan dokaz da to što se odnos prekinuo nije vaša odgovornost. Jer da postoji sumnja da je tu igra ulogu i vaša odgovornost, vjerujte mi, te osobe bi vam ne nedostajale. Te osobe bi vam nedostajale. Međutim, te osobe vam ne nedostaju. I vi zapravo, ne samo to, vi shvatite da vam je život odjednom nekako mnogo laganiji. I nekako život vam ide nenaporno, prirodno. Nekako život vam teče nesmetano. Znate, ono, uvijek kad su narcisi u pitanju, uvijek je nekako neka drama, uvijek je nešto, uvijek se nešto dogodi, uvijek je neka prepreka. I vi zapravo, što ste više involvirani u odnose s tim narcisima, vi zapravo mislite da su te prepreke i te drame u biti normalna priroda stvari, a nije. Život u biti je lak i nenaporan, život ide prirodno. To ne znači da život nema probleme. Međutim, u životu problemi su akutna stvar, a ne kronična. Znači, ljudi naiđu na probleme, riješe probleme i idu dalje. Samo narcisi od problema rade dramu, jer narcisi u biti žele imati probleme, jer sve dok imaju probleme, imaju dramu, imaju se na šta žaliti, imaju temeljem čega privlačiti pozornost na sebe. Tako da, nakon no kontakta vi zapravo odjednom shvatite da vam nekako stvari idu prirodno, mnogo jednostavnije, da probleme rješavate bez nekih drama i da vam to čak i nije napor. Jer na određenoj razini nije sam problem toliki napor koliki je napor drama oko nekog problema. I kao rezultat toga vi zapravo baš tako lako i nenaporno fakat počnete dovoditi svoj život u red. Znači, od nekih čak vidljivih, od nekih vidljivih stvari, tipo, ne znam, konačno promijenite tu vrtnu garnituru, zamijenite je novom jer ova je bila i stara i nikakva. Konačno, ne znam, okrećite ili nešto već. Znači, konačno vi sredite i taj neki svoj prostor, konačno izorganizirate neke svoje police, konačno spremite garažu, ali konačno i dovedete red i u svoj život, i u svoj posao, i u svoje odnose, u način na koji provodite vrijeme, u način na koji provodite dane. I shvatite da taj život zapravo je tako lijep. Jer vi imate konačno, znači, slobodu organizirati ga i slobodu rukovoditi. Znači, svojim vremenom, naše vrijeme je u biti naš život. Kako provodimo dane u životu je u biti kako provodimo život. I onda, ono što je najstrašnije, i to sam čula ne jednom,
ljudi se u biti nakon, znači sa onim određenim povijesnim odmakom se pitaju, Bože, kako sam mogla tolerirati tu neku osobu, kako sam mogao živjeti na taj način. I to je u biti tužno. To je u biti tužno, međutim, kako rekoh, to nije vaša odgovornost. A vaš život, kako ćete ga živjeti, kako će vam život izgledati, kako će vam prolaziti dani, to je vaša odgovornost. A ja vam želim da vam dani prolaze lijepo, da vam donose zadovoljstvo, a da vam idu lako i nenaporno. A hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam na svim komentarima. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!